Misija MMF-a vodila je konstruktivne razgovore sa vladom Srbije s premijerom Vučićem na čelu i postigla sporazum na nivou tima. Konačnu odluku o šestoj reviziji aranžmana iz predostrožnosti doneće izvršni odbor polovinom decembra, rekao je na kraju posete Srbiji šef misije James Rowe. Dobri rezultati naterali su nas da popustimo i dozvolimo povećanje plata i penzija, ali smo istovremeno jasno stavili do znanja čime nismo zadovoljni i šta mora da se popravi, poručio je Rowe. Dobri rezultati se nastavljaju. Ekonomija jača, tržište beleži primetno poboljšanje, inflacija je umerena i mi podržavamo nameru Narodne banke Srbije da ciljanu inflaciju snizi na 3%. Za nastavak saradnje važna je projekcija budžeta za 2017. godinu i silazni trend javnog duga. Takođe, javna preduzeća moraju da prestanu da budu opterećenje za javne resurse. Ministar financija Dušan Vujović istakao je da je opšti državni bilans uravnotežen, a da će planirani deficit za ovu godinu biti upola manji. Uz dobru prihodnu stranu, to je omogućilo povećanje plata i penzija, a kada rešimo probleme sa 17 najvećih javnih preduzeća, opšta ekonomska situacija bit će još bolja. Ono što je jako važno, to je da ne možemo da dozvolimo da neka preduzeća potroše 50, 80 ili 100 miliona evra prirodnog gasa i da očekuju da će ceo narod to da plati. To su sredstva koja su ogroman udarac za budžet i time bitno smanjujemo našu mogućnost da nagradimo sve ljude za učešće i sprovođenje reformi. Obratite pažnju da je povećanje plata i penzija, makoliko se trudimo da to bude realno u okvirima budžeta, nešto što je izuzetak od pravila, nešto što je vanredna nagrada za ostvarene uspehe i nešto što smo mi vrlo pažljivo računali da ne bi dovelo u pitanje ostvareno strukturno prilagođavanje i održivost ove dinamike reformi na duži rok. Guvernerka Narodne banke Srbije Jorgovanka Tabaković podsjetila je da je prvi korak ka ozdravljenju napravljen kada je pre 3 godine inflacija oborena za 10 indeksnih poena, istakavši da je posebno zadovoljna što se sa misijom MMF-a nismo sporili oko ciljeva, već oko toga kako da ih ostvarimo. Finansijski sektor i privreda očekuju da inflacija u naredne 2 godine bude između 2 i 3%. Očekuju da privredni rast bude vođen investicijama, pre svega stranim direktnim investicijama, oporavkom potrošnje i izvozom, što jeste nastojanje svih nas. Dobra monetarna i fiskalna politika su temelj na kojem Srbija nastavlja da gradi bolju budućnost. Za 2 dana znaćemo koliko će tačno biti povećane plate u javnom sektoru i koliko će jednokratnu pomoć dobiti penzioneri do kraja godine. Obećao je ministar Vujović i kao najvažniju ponovio poruku da je zemlja na dobrom putu na kojem ne sme da stane.